Ugovor o izgradnji kolektora u Dobojskom naselju Usora potpisali su prvi čovjek grada Doboja i predstavnik firme Geokop iz Dervente. Izgradnja kolektora koji će ići do rijeke Bosne i druga je faza kapitalnog projekta izgradnje pumpne stanice Usora, čime bi trebalo da trajno bude riješen problem površinskih i oborinskih voda u južnom dijelu grada. Danas smo potpisali ugovor za drugu fazu izgradnju kolektora za južni dio grada u iznosu od 839.000 konvertibilnih maraka. Izvođač koji je bio najpovoljniji na tenderu je Geokop i danas smo pristupili potpisivanju ugovora i naravno u narednom periodu nadzorni organ će izvođača uvesti u posao i shodno sa i uslovima i građevinskom sezonom počet će se radovi vrlo brzo na toj drugoj fazi. Kapitalni projekat izgradnje pumpne stanice Usora realizovat će se u tri faze. Njegova ukupna vrijednost procijenjena je na oko 6,5 miliona konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Doboja otkriva šta će donijeti njegova realizacija. Gdje ćemo pokupiti sve, da kažem, oborinske i vode kompletnog južnog dijela grada, znači od, da kažem, ulice Jug Bogdana, naselja Usore, Vile, Miljkovca, tako da je jedan od kapitalnih projekata koji svakako je jako bitan za razvoj i širenje grada prema naselju Usora. Početkom aprila ove godine počela je realizacija prve faze projekta izgradnja precrpne stanice u naselju Usora, čiji su radovi pri kraju. U ovu prvu fazu grad je uložio 1,7 miliona, a razvojni program Ujedinjenih nacija 300.000 konvertibilnih maraka.